Regionalna nagrada Klimatski šampion jugoistočne Europe dio je projekta Klimatski mostovi kojeg provodi nekoliko organizacija iz Austrije, Albanije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a koju predstavlja Centar za energiju, okolinu i resurse CENER 21. Cilj je borba protiv klimatskih promjena, pa su se za nagradu natjecali projekti iz svih sfera, od upravljanja otpadom do organske proizvodnje hrane. Projekat Pametne škole 2 prepoznat je kao važan za dekarbonizaciju energetskog sistema u javnim ustanovama, a prijavu na konkurs podnio je Centar za razvoj i podršku koji kao vodeći partner provodi ovaj prekogranični projekat sa vladom Tuzlanskog kantona i Brodsko-posavskom županijom. Projekti koji su nominirani bili su sa područja Zapadnog Balkana, jeli, i bilo je 40 takvih nominovanih projekata i mi smo jedan od 7 izabranih da dobijemo nagradu. Prvi put se održava ta nagrada i velika nam je čast da smo stvarno jedan od pobjednika. Osim što su 33 škole u Tuzlanskom kantonu i Brodsko-posavskoj županiji energetski unaprijeđene zamjenom peći na fosilna goriva, pećima na drvnu biomasu, odnosno instaliranjem solarnih fotonaponskih elektrana, u okviru projekta Pametne škole 2 organizovana je i edukacija učenika i nastavnika, pripremljena edukativna pozorišna predstava, te otvorena elektronska platforma na kojoj su učenici mogli igrati kvizove na temu energetske efikasnosti. Sve je to bilo jedan uvod za četveromjesečno takmičenje uštedi energije bez investiranja novca, u kojem je učestvovalo 118 škola, negdje oko 30.000 učenika i sa područja Tuzlanskog kantona i sa područja Brodsko-posavske županije. Jako nam je drago da je ipak neko prepoznao taj naš napor i to nam daje dodatni vjetar u leđa, jeli, da nastavimo sa ovakvim aktivnostima. Zbog toga se i u CRP-u i u vladi Tuzlanskog kantona nadaju da će ova uspješna priča imati svoj nastavak već naredne godine kroz projekat Pametne škole 3.